početku specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini pre 6 meseci, Evropska unija i SAD su reagovale brzo i odlučno u besmislenom nametanju sankcija Rusiji. Sada rastu sumnje da li će solidarnost Zapada sa Ukrajinom trajati dugoročno, navode nemački mediji. Za nekoliko dana će biti tačno 6 meseci od početka specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini. Rat je promenio nestabilnu statiku zapadne bezbednosne arhitekture, razotkrio slabosti i zavisnosti u globalnoj trgovini i energetskoj politici, povećao glad u svetu. Evropska unija, notorno nesposobna da donosi odluke, iznenađujuće se pokazala jedinstvenom, barem na početku rata, donoseći besmislene sankcije Rusiji, sada je 7 rundi sankcija dokaz za to. NATO, koji je proglašen mrtvim, verovatno će imati 2 nove članice, Finsku i Švedsku, ali svaki ratni inventar je parcijalan. U isto vreme, politička izolacija Rusije pokazuje se kao želja Evropske unije. Sankcijama se pridružilo samo 40 zemalja širom sveta, a obim trgovine između Indije i Rusije se upetostručio od početka rata. Prema rečima indonežanskih domaćina, predsjednik Rusije Vladimir Putin je sada također najavio da će lično otputovati na summit G20 u Baliju. Ukrajinski predsjednik svakodnevno podsjeća ljude da samo dalje isporuke oružja mogu zaustaviti ruske trupe. Gotovo očajnički on traži podršku u vidu oružja od zapadnih partnera. A Zapad se definitivno umorio i od rata i od Zelenskog.